Autobusi javnogradskog saobraćajnog preduzeća saobraćaju po redu vožnje za nedelju. Radno vreme dežurnih kioska u Šafarikovoj ulici i železničkoj stanici od 10 do 17 časova, dok je prodajno mesto kod Futoške pijace otvoreno od 7 do 15 časova. Sve službe doma zdravlja rade po prazničnom rasporedu. Organizovano je dežurstvo pedijatrije, lekara opšte prakse i medicine rada, kao i službe za kućno lečenje i službe patronaže. Stomatološka služba kao i call centar u dane praznika ne rade. Tako u objektu Zmajognjana Vuka 19 služba pedijatrija radi od 7 do 20 časova. Dežurni telefon 6624668. Odrasli od 7 do 20 časova, telefoni 4879594 i 4879596. Prigradske ambulante Futog, Kovilj, Kać, Petrova Radin i Kisač rade od 7 do 10 časova. Služba kućno lečenje organizovala je dežurstvo od 7 do 20 časova, a služba patronaža za grad i prigradska naselja od 7 do 13 časova i 30 minuta. Noćno dežurstvo je u objektima hitne pomoći u Njegoševoj i Vršačkoj ulici. Dežurna apoteka 24 časa je apoteka Bulevar na Bulevaru Mihajla Pupina 7, telefoni 021-210-1214 ili 063-643-072. Javno komunalno preduzeće Parking Servis ne naplaćuje parkiranje u dane praznika, a redovna naplata parkiranja biće nastavljena u sredu 18. februara. Muzej Vojvodine danas ne radi, a za posetioce će biti otvoren u utorak 17. februara od 10 do 18 časova.